Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine u avgustu će dobiti jednokratnu pomoć. Koliko će ona iznositi, šta to znači za penzionere i zašto nema povećanja penzija? O tome razgovaramo sa predsjednikom Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine, gospodinom Ređom Mehićem. Dobar vam dan. Dobar dan, vama i vašim gledateljima. E sad, ono pitanje koje se najčešće postavlja posljednjih dana jeste, je li neko zna koliko će iznositi ta jednokratna pomoć i hoće li svaki penzioner dobiti isti iznos ili će te stope te pomoći biti diferencirane? Da. Najgore su informacije kojih nema ili koje nisu povjerljive. Što znači da još uvijek se ne zna? Zna se. Evo informacija iz prve ruke. Dakle, ja želim da poručim penzionerima u federaciji da ove godine nisu se stekli uslovi za redovno usklađivanje penzija. Oni se vrše svake godine 15. aprila na osnovu rasta BDP-a u prethodnoj godini i cijena troškova života. Pošto su prošle godine oba ova faktora iz poznatih razloga, prvenstveno zbog korone, bili negativni, ispalo bi da bi penzije trebalo smanjiti, a ne uvećavati, odnosno usklađivati. Međutim, rukovodstvo Saveza penzionera je sa vladom federacije našlo jedno rješenje kojim je vlada federacije svojom odlukom odlučila da penzionerima umjesto redovnog usklađivanja, a na ime povećanih troškova, dodijeli jednokratnu novčanu pomoć svim penzionerima, osim oni grupe penzionera koji primaju maksimalnu penziju, a to je minoran broj, negdje oko 500 u federaciji. Vaše pitanje je bilo da li dobijaju svi isti iznos. I tu smo išli isto sa jednom prihvatljivom varijantom, odnosno vlada je prihvatila naš prijedlog da i uslišila je našoj molbi da se u prvom redu pomogne najugroženijim penzionerima. A to su penzioneri koji primaju do najnižu i do zagarantovane. Tačnije, to je zadnja cifra 478,92 marke. Dakle, svi penzioneri koji primaju do ovog iznosa dobit će, evo zvanično sam dobio potvrdu da je našem zahtjevu udovoljeno, 120 maraka uz julsku penziju pri isplati 5. avgusta. Mi znamo u rukovodstvu da to nije dovoljno, ali hoćemo da kažemo našim penzionerima da je bilo kojim slučajem redovno usklađivanje i da je bilo 3% na penziju od 380 maraka puta 3, to je 11 maraka mjesečno. Malte ne, na ovaj način smo postigli da u komadu. Iznos. Vlada je do kraja bila fair i to moramo da priznamo. Ali negdje od kraja marta su trajali pregovori oko ove jednokratne pomoći. Očigledno nisu bili ni malo laki. Mi smo pratili situaciju znajući kakvi će biti crni podaci, a zvanično su bili na kraju podaci iz Statističkog zavoda Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo na vrijeme počeli tražiti razgovore i tražiti rješenja sa vladom federacije. Ovdje moram istaći i javnost mora znati da na prvom sastanku 26. marta vlada je došla nespremna. Bila je zatečena našim zahtjevima, ali mi smo bili neumoljivi i rekli smo, izvolite, tražite rješenje, ali više penzioneri ovo ne mogu izdržati. A potpuno razumiju kompletnu ekonomsku i političku situaciju, još pogoršanu sa koronavirusom. Tako je vlada obećala da ćemo ponovo sjesti, odnosno premijeri do premijeri, za 2 mjeseca, 25. maja. I to ste vi, novinari, dugo pratili, znali, to se nije desilo i to je prolongirano za mjesec dana. I ovdje sa zadovoljstvom mogu da kažem da je na kraju vlada, odnosno ovo troje ljudi, imalo osjećaja i senzibiliteta i da smo sada našli rješenje po nama koje je na neki način prihvatljivo. Da, kažete da ekonomski pokazatelji ne idu u korist penzionerima i da ukoliko bi došlo do usklađivanja, penzije bi bile manje. Međutim, u međuvremenu je činjenica da su itekako porasle cijene životnih namirnica, a opet u vladi federacije kažu kako ekonomski pokazatelji u ovoj godini idu na gore. Veoma dobro pitanje, a isto tako pokušat ću na njega konkretno odgovoriti. Govorimo o prošloj godini.
Dakle, prošla godina bila je porazna jer je odmah u martu mjesecu sa koronom, onom pojavom, došlo do masovnog otpuštanja radnika ili velikog broja uposlenika koji nisu primali plaće. Dakle, za njih se nisu dobijali doprinosi, a penzioni fond se puni iz doprinosa vas uposlenih i budžeta federacije. Dakle, zbog toga, drugo sa čime se mi ne slažemo, ova dva faktora, a to je rast BDP-a, to je decidno, to je tako. Ali rast troškova života koji se uzima kao parametar za usklađivanje penzija, sa tim se mi ne slažemo u rukovodstvu Saveza penzionera, jer negdje oko 600 proizvoda Statistički zavod uzima i sve sabraja njihove cijene i dobije prosječnu i ona je za prošlu godinu minus 0,9 deflacija. Međutim, mi svjedočimo i to svaki dan vidimo da ove osnovne životne namirnice od kojih ljudi troše za komunalije, za lijekove, za hranu, da, ono što su drastično poskupile i mi naš je sada zahtjev usmjeren ka tome da se mijenja ovaj parametar u članu 79 da ograničimo obračun tih visine rasta cijena samo na proizvode koje u najvećoj mjeri mi koristimo, odnosno potrošimo tu našu penziju. I mislim da bi to bilo pošteno. Mnogi se negdje žale, gospodine Mehiću, i na tu ogromnu razliku između najviših i najnižih penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine. Može li se ona smanjiti? Postoji li način za to? Da, zakon je... Mi sada zakon koji imamo, koji je čekat 20 godina, spada u jedan od boljih zakona u Evropi. I to je jedan veoma pravedan zakon. On je regulisao da se odlazi u penziju zarađenu. Do sada to nije bio slučaj. Ne bi ulazili zašto? Ne bi ulazili u razloge. Ali je rat učinio svoje, posustala privreda, višak radnika, nezaposlenih itd. I spas se traži u penzionisanju. Tako da danas veliki dio penzionera uživa penzije koje praktično nije zaradio do kraja. E, ovim zakonom to je regulisano i vi sada, mladi koji radite, vas čeka takozvani bodovni sistem. Vi ćete koliko imate bodova za 40 godina života puta vrijednost boda imati vrijednost penzije. A ovo vaše pitanje, da li je nepravda, odnosno da li je nepošten odnos maksimalne i najniže penzije? Odnosno da li je veliki jaz? Zakon ne poznaje ni najnižu ni najvišu penziju. To je samo trenutne odrednice. I već zakon je sada regulisao da se najviše penzije neće usklađivati, u zagradi povećavati, sve dok najniže njihov iznos ne bude bio 1/5 maksimalne penzije. Primjerice, ako je sada maksimalna penzija 2170 maraka, znači dok ne bude bila najniža penzija 440 maraka, ove se više penzije neće dirati. Kad pričamo o tim najnižim, koliko zapravo procenata penzionera u Federaciji Bosne i Hercegovine je osuđeno na tu najnižu penziju? Nažalost. Ogroman broj, je li tako? Nažalost, veliki broj, oko 61%. Sada, na primjer, ovaj iznos o kom govorimo, 120 maraka, dobit će oko 255.000 ljudi. I da se razumijemo, tu nisu samo najniži. Ima veliki broj do najnižih, od 50 pa dalje maraka. Veliki broj je između te najniže i zagarantovane, tako da je najmanji broj zagarantovanih zarađenih penzija. Međutim, mi ovdje moramo imati na umu i ovo. Te penzije koje sada se dobijaju 382 marke, to nisu penzije po rješenju. Ti ljudi imaju rješenje na mnogo niže penzije. Ovo se namiruje razlika do 382 sve iz budžeta federacije. Mislim, to moramo biti zbog javnosti da kažemo. Tako da ne možemo ići princip istih stomaka, jer ti ljudi koji imaju visoke penzije, vjerovatno da su imali dobra primanja, da je neko bio u nekim zastupničkim domovima, poslanicima, da su bili oficiri, vodeći ljudi, slobodni umjetnici itd. koji su imali veće prihode. Veće... Gospodine Mekiću, evo za kraj, hoću da vas pitam još jednu stvar. Je li se nešto promijenilo od kada se penzije isplaćuju iz budžeta federacije? Jesu li zapravo penzioneri negdje mirniji i sigurniji u ta svoja primanja, ako ništa drugo, bez obzira da što su ona za tu većinu jako mala? Opet da se pozivam na zakon. Po zakonu, federacija garant isplate penzija do 5. mjesecu za prethodni mjesec. Da prošle godine nismo bili na trezoru i isplati penzije iz budžeta federacije, a nedostala su sredstva iz doprinosa, penzije su se morale smanjiti. Dakle,
Ponavljam, za penzionere, isplata penzije putem trezora, odnosno iz budžeta federacije, je dopunska garancija za penzije. Jer svakim danom opada broj radnika, a raste broj penzionera. I taj odnos je radnik-penzioner veoma nepovoljan i nama je sigurno najbolji spas u isplati penzije putem budžeta. Iako trenutno Federalni zavod iz tehničkih problema treba to provesti, to je sistem jedan. Jer, pazite, 425.000 ljudi je na penzionom fondu. Tu je trebalo raditi masu tehničkih stvari. Možda ima neki razilaženja, nesuglasica, uštimanja i tako dalje. Ali uglavnom, znači, kad se to sve uhoda, sigurni budite da je ovo dobro rješenje isplate penzije putem budžeta. Da, i sigurno da će se i penzioneri obradovati ovoj jednokratnoj pomoći, mada bi mnogima bilo drago i da dođe do usklađivanja i povećanja penzija u narednom periodu. Dakle, prije naredne godine ništa od toga. Mi nismo s ovim stali, da znate. Mi nismo s ovim završili razgovore. Ovo je samo jedan od zahtjeva, to je to. Međutim, naš prvi zahtjev je bio usklađivanje penzija. Ali isto tako smo bili svjesni da ne možemo ložiti na vatru vladu da krši zakon. Jer ako je do sada vlada ispoštovala odredbe zakona 18. i 19. i uredno davala redovno usklađivanje i za najniže penzije dala dva vanredna podizanja iznosa penzije. Tako da to je do kraja pošteno. Sad je korona učinila svoje i mi nismo kao legalisti ni dozvolili da vlada ide u propast i da krši zakon. Jer onda bi stekli granu na kojoj stojimo. Gospodine Mekiću, mnogo vam hvala za izdvojeno vrijeme. Živi bili. Ređo Mekić, predsjednik Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine, bio sa nama. Pričali smo o finansijskim tokovima kada je riječ o penzionerima. O novcu ćemo pričati u nastavku iz malo drugačijeg ugla, naša rubrika Infobis.